Draga i cijenjena braćo, poštovani vjernici, neka je slavljen svevišnji koji sam sebe opisa u svojoj časnoj knjizi riječima audu billahi mine šeitanir rađim, bismillahir rahmanir rahim. Halaka samavati wal arda bil haq. On je taj koji je stvorio nebesa i zemlju sa ciljem ili sa pravom ili sa istinom. Yukawiru al-layla 'ala an-nahar. Noći obavija dan. Wa yukawiru an-nahara 'ala al-layl. A danom obavija noć. Wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamar. I potčinio je i sunce i mjesec. Kullun yajri li ajalin musamma. Svako od to dvoje ide do svoga roka, do svoga odredišta, po prethodno određenoj putanji koju je uzvišeni Allah Đelešanuhu trasirao. Pa on je uzvišeni koji od dana uzima za noć i koji od noći uzima za dan. Pa niko kao mi, braćo moja, u ovim predjelima ovdje vidimo kako Allah Đelešanuhu smenjuje godišnja doba, ali isto tako uzvišeni Allah Đelešanuhu uzima od noći za dan i uzima od dana za noć. Pa su ljeti dani dugi, noći kratke. A zimi su dani kratki, noći duge. I ovaj period u koji smo ušli, da su nam namazi dnevni haman i noćni mimo sabaha tako zgusnuti i sabijeni, ništa su drugo nego indikator i pokazatelj i alarm da jedno Božije stvorenje koje se zove zima je na pragu i da se za nju trebamo pripremiti. Ta zima, braćo moja, računa se patnjom za tijelo. I spominje poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu da ono na što mi nailazimo od zemherije, kako kaže naš narod, i od žestine, hladnoće i od niskih temperatura je ništa drugo nego izdisaj džehennema. Kao što stoji u vjerodostojnoj predaji, ištekjeti naru ila rabbiha faqalat rabbi ekele ba'di ba'da. Požalila se vatra svome gospodaru riječima, gospodaru, počela sam samu sebe od žestina da izjedam. فَأَذِنَ لَهَا بِنَفَسَيْنِ Pa joj Allah Đelešanuhu dozvoli toj džahenemskoj vatri dva izdisaja, dva izdaška. فَهُوَ أَشَدُّ مَا تَجِدُونَ مِنَ الْحَرِّ وَأَشَدُّ مَا تَجِدُونَ مِنَ الزَّمْهَرِيرِ Pa su ta dva izdisaja ono najžešće na što naiđete od vrućine leti i ono najžešće na što naiđete od zimske zemherije, odnosno od zimskog mraza i od zimske hladnoće. Pa je Omer ibn Khattab radijallahu anhu u svojim vasijetima i oporukama koje je pisao svojim namjesnicima i narodima, svom narodu, diljem svog hilafeta, zimu oslovio neprijateljem. I stoji u jednoj njegovoj poslanici gdje je rekao: dolazi vam neprijatelj, dolazi vam zima, dolazi vam hladnoća, pa se dobro pripremite za nju. Omer ibn Khattab radijallahu anhu u toj poslanici savjetuje narodu da i garderobu koja ide uz tijelo i onu vanjsku prilagode zimi, odnosno da ona bude vunena, da se dobro pripreme. I završava svoju oporuku riječima: فَإِنَّ الْبَرْدَ عَدُوُ Hladnoće je neprijatelj. سَرِيعٌ دُخُولُهُ بَعِيدٌ خُرُوجُهُ Brzo dolazi ili brzo u tijelo ulazi, kako se u zavisnosti kako se prevede. A kaže, sporo i daleko izlazi, nikada prođe. Kao da je Omer ibn Khattab radijallahu anhu, braćo moja, živio u našim predjelima, ili šta bi tek kazao za zimu i za hladnoću i za zimske uvjete da je živio u našim predjelima i da je dijelio naš životni prostor. Pa je, braćo moja, ovogodišnje doba u koje smo jednom nogom zakoračili, patnja za tijelo.
hladnoća. Jedan od dijelova džehennema nosi ime Zemherir, a to je hladni dio džehennema. I on ima isti efekt kao i topli. Žestoka hladnoća prži, isto kao i vatra, isto kao i plamen. I spominje se da su te periferije džehennema hladne, te koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Allah dželešanu nazvao Zemherir. I da se od hladnoće u njima ljudsko tijelo trga i otkida kao od vrućine da nas Allah dželešanuhu sačuva. Međutim, zima i to godišnje doba koje je pred nama ima jednu drugu svetliju stranu. A to je da je ona džennet ili pašnjak, kako je ko naziva, ili proljeće za ljudsku dušu, odnosno za ljudski iman. Pa nije sve negativno kada je zima u pitanju i kada govorimo o ovom godišnjem dobu koje je jako izraženo u našem gradu, u našem podneblju. Zima je, braćo moja, jedna velika prilika koju vjernik treba da iskoristi i da obnovi svoj iman. Jer i pored toga što je patnja za tijelo, ona je s druge strane blagodat za dušu i za čovjekov iman. I zato je taj isti Umar ibn Khattab radijallahu anhu zimu nazivao sljedećim imenom i opisivao sljedećim opisom. Kaže, ash-shita'u ghanimatul 'abidin. Zima je plijen za pobožnjake. Zima je plijen za pobožnjake. A Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu, cijenjeni ashab, govoreći, braćo moja, o zimi, kaže, marhaban bi-shita. Dobro nam došlo zimo. Tenzilu fihi al-barake. U njoj se spušta beričet. Yatulu fihi al-laylu lil-qiyam. Njene noći se oduže za noćni namaz. Wa yaqsuru fihi an-naharu lis-siyam. A njeni dani se okrate za post. Pa dobro došla zimo i u tebi je svaki beričet. I istina, braćo moja, niko to ljepše nego jezika sahaba nije opisao i nije zimu predstavio u ruhu koja joj pripada. Njene duge noći jesu, braćo moja, prilika za nemar. Ali kada su u pitanju havijezni ljudi, pametni ljudi, pobožnjaci, kako kaže Umar ibn Khattab, ta zimska noć je prilika za ibadet, kakvu čovjek nema mimo zime. Isto tako taj zimski dan je prilika za lahk post, za kakvim čovjek nema priliku i šansu mimo zime. I zato je Muaz ibn Džebel radijallahu anhu na samrti zaplakao, pa su se okupljeni oko njega zapitali zašto Muaz plače, cijenjeni ashab, drug Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa Muaz ibn Džabel radijallahu anhu rekao sljedeće riječi. Ela inni ebki ala zama'il hawajir. Kaže, plačem za žeđi, popodnevnoj žeđi. Misli se za onu žeđ, najžešću žeđ koju čovjek osjeti oko podne ili nakon podne u toku posta dugih ljetnjih dana. Jer let je dan najduži, a post u njemu najteži. A ima čovjek najveću nagradu zbog toga što je najteži i najizazovniji. I kaže, plačem za žeđi u popodnevnim sahatima. Wa ala qiyami layali shita, i plačem za noćnim namazom u dugoj zimskoj noći, u dugim zimskim noćima. Wa ala muzahamati al-ulama bil rukb, i plačem za onim sjelima, sednicama, halkama i druženjem sa ulemom. Te tri stvari mi najžalije, što nemam više prilike da ih radim. Osjećajući njihovu veličinu pred nadolazeću smrt. Post u dugom ljetnjem danu i noćni namaz u ovoj zimskoj noći koja je pred nama, i druženje sa ulemom, odnosno halke, koji imamo, braćo moja, svake nedelje ovdje ispred ovoga ćursa i na koje pozivamo
Ne samo da biste čuli ono što nemate priliku da čujete, jer se danas ima prilike čuti dosta toga, nego da se pokupi beričet, između ostalog, kojeg čovjek ne može da pokupi na drugom mjestu, osim sjedeći pred ulemom i slušajući od uleme taman stvari koje je čuo 100 puta. Onaj jedinstveni beričet koji dolazi na krilima meleka ne može na drugom mjestu da se pokupi. E zatim je plakao, braćo moja, Muad ibn Džebel. I zato, ovo godišnje doba koje je pred nama, braćo moje, možda je nekima od nas posljednje u svome životu. Iskoristimo za prave stvari. Nije to, braćo moja, duga noć, samo za posetke i samo za krompire i samo za karte i samo za šahove i samo za bezvezne stvari od kojih čovjek nema nikakvog hajra, nego je to čim prije prilika da postigneš ono što se u noćima mimo ovog godišnjeg doba i u danima mimo ovog godišnjeg doba ne može postići. Pa iskoristimo, braćo moja, ovu blagodat, iskoristimo ovaj plijen, kako ga nazvao Umar ibn Hatab, radijallahu anhu. Nema boljeg namaza od noćnog namaza nakon obaveznih. Ovo je došlo na jeziku poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kada kaže u vjerodostojnom hadisu, afdalu salati ba'da al-faridati qiyamul lejl. Najbolji namaz nakon obaveznog je noćni namaz. Nema boljeg namaza i nema boljeg vakta za obavljanje namaza od noći, posebno od zadnje trećine noći. I taj noćni namaz, braćo moja, bila je odlika svih pobožnjaka prethodnih umeta. Ovaj noćni namaz o kojem pričamo nije samo ekskluziva umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Svi pobožnjaci iz prethodnih umeta odlikovali su se noćnim namazom, namazom u dubini noći. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u jednom vjerodostojnom hadisu: "Alejkum bi qiyami lejl." Na vama je da se držite noćnog namaza. Fa innahu da'bu salihina qablakum. On je odlika, kaže, svih pobožnih prije vas. Wa qurbatun ila rabbikum. I on je blizina vašeg, on je, u njemu ste najbliži svome gospodaru. Je Allah dželešanu u zadnjoj trećini noći ili polovini u drugom. Rivajetu spušta na vodunjalučko nebo. Pa je čovjek, ako bi smeli tako da se izrazimo, fizički najbliži gospodaru u tom dijelu noći. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, on je odlika pobožnjaka prije vas i on je blizina vašem gospodaru. Wa mukaffiratun lis-sayyi'at, i on briše hrđava djela. Wa manhatun 'anil ithm, i on sprečava čovjeka da pogriješi. On je brana od pogreške, od grijeha. Wa matradatun lid-da'i 'anil jism, i on ne da bolest na tijelo, odnosno on isterava bolest iz tijela. Pa da ništa drugo, braćo moja, na račun noćnog namaza nije rečeno, osim ovih 5 referenciji koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem iznio ovdje u ovom hadisu, dovoljno za ibret i dovoljno za podsticaj da budemo od onih koji noći ustaju i koji čuvaju i drže noćni namaz, pa makar 2 rekiata. Pa makar 2 rekiata. Neka su 2 rekiata, ta 2 rekiata su velika kod gospodara. Oni liječe, braćo moja. Oni u tom dijelu noći isteravaju bolest iz čovjeka. Pa eto lijeka za one koji hoće lijek. Oni ne daju grijeh, pa eto brane za grijeh onima kojima to treba. Jedne prilike je čovjek upitao Hasan al-Basrija, rahimehullah, kaže: "Ma balul mutahajjidina bil-lejli min ahsanin nasi wujuhan." Kaže: "O Hasan al-Basri, šta je sa ljudima koji ustaju i klanju noćni namaz, što su oni najljepšeg lica, najozarenijeg lica, najljepšeg čehreta?" Pa Hasan al-Basri ovome koji pita odgovorio sljedećim riječima: "Innahum aqwamun."
Kaže, to su ljudi, to su skupine. Halau bir rahmani, koji su se osamili sa gospodarom, sa svemilosnim. Osamili se, niko ih ne gleda osim on. I niko za njihov ibadet ne zna osim on. I zato munafik ne može da ustane na noćni namaz, kako kažu učenjaci. To je odlika pravovjernih, iskrenih, pravi. Oni su se osamili sa svojim gospodarom. Fekesahum min nurihi. Pa je, kaže Allah Dželešanu, obasuo svojim nurom. E zato su ti ljudi najljepšeg čehreta. I zato su ti ljudi najozarenijeg lica. Pa noćni namaz i noćni namaz, braćo. Da na njemu ustrajemo makar sa dva rekjata. I da ne budemo od onih koji ga upražnjavaju samo Ramazanom ili samo u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana. Ovi dani, braćo moja, su dani posta. Dobra prilika da, ako je neko propustio obavezni post, nadoknadi ga. Dobra prilika također da se svome gospodaru približi dobrovoljnim postom, jer je post jedan od najuzvišenijih ibadeta i jedan od rijetkih ibadeta za kojeg je u vjerodostojnim predajama došlo da njegovu gornju nagradu ne zna niko i da za nagradu posta ne postoji gornji limit. Allah Đelešanuhu prosto daje mnogo više nego za druga dobročinstva. I zato je došlo u vjerodostojnom hadisu, i samo ću ovaj hadis vezano za post pomenuti, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: "Men same yawman fi sabilillah", ko jedan dan isposti na Božijem putu, odnosno zarad Božijeg zadovoljstva, da mu je to cilj. Samo Božije zadovoljstvo, iskrenog nijeta. Ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Allah će njegovo lice od vatre udaljiti za koliko? 70 godina distance, odnosno daljine. Jedan dan posta zarad gospodara, zarad zadovoljstva svevišnjeg gospodara. Pa eto, braćo, prilike. Nikad lakše nego postiti. Iftar u 4 sata, odnosno malo poslije 4. Namazi zgusnuti. Ne znaš kad si prije zanijetio, ono već dolazi vrijeme da se iftariš. Pa ovaj plijen u vidu posta u zimskim danima i ovaj plijen u vidu noćnog namaza u dugim zimskim noćima iskoristimo, braćo moja, kao i pojačano i učestalo druženje sa Kur'anom, a to ide jedno uz drugo sa noćnim namazom. Molim Allaha da nam ove riječi budu od koristi. Amin. Tri su stvari, braćo moja, koje čovjek treba poduzeti da mu Allah Dželešanuhu olakša ustajanje na noćni namaz. Jer noćni namaz ima svoju tegobu. I onda nije takvim, nagrada ne bi bila tolika. I zato je to polje odabranih i sfera odabranih u koju se nije svako našao. Samo onaj kome se Allah Dželešanuhu smilovao i onaj koji se potrudio i onaj koji je potegao, pa mu Allah Dželešanuhu dao to kao nadoknadu za svoj trud. Kažu učenjaci, ukratko, da se čovjek treba držati tri stvari da bi Allah Dželešanuhu olakšao ustajanje na noćni namaz i osamu sa gospodarom u zadnjoj trećini noći, kada je gospodar na dunjalučko nebo. Prva stvar, čvrsta odluka i čvrst nijet. Ako si krenuo da zaspeš pa se kolebaš, hoćeš li ustati ili nećeš, onda bolje klanjaj dva rekjata i vitar prije nego što zaspeš. Jer su male šanse da ćeš ustati. I to je smjernica poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ko se boji da neće ustati, da ne može ustati, klanja dva rekjata prije spavanja i klanja vitr. I on ima, inša Allah, nagradu jednog dijela noćnog namaza, jer obavio dva rekjata ili 4 rekjata u noći. A vrijeme noćnog namaza je od jacije do izlaska, do zore. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko čvrsto zanijeti, u hadisu kojeg bilježi Imam Nesai, a šejh Albani ga ocjenio ispravnim, da ustane na noćni namaz, kaže, pa mu se desi od umora ili od nekog drugog faktora da ne ustane, kaže, Allah Dželešanuhu mu je upisao shodno nijetu, kao da je klanjao cijelu noć. A ono što je spavao, kaže, to mu je sadaka od Allaha Dželešanuhu, peškeš od Allaha. Pa mu upisana i nagrada, a s druge strane imao je i
i san imao i odmor kojeg mu uzvišeni Allah Dželešanuhu darovao. Pa čvrst nijet i odluka da čovjek ustane i te kako su presudni u samom činu ustajanja na noćni namaz. Druga stvar koju čovjek mora imati na umu, a na koju ulema skreće pažnju, jeste da se čovjek kloni grijeha, odnosno da se čovjek kloni griješenja. I kažu da je to najučinkovitiji recept kada je ustajanje na noćni namaz u pitanju. I zato je Sufjan es-Seuri jedne prilike rekao da uzvišeni Allah Dželešanuhu uskratio noćni namaz 5 mjeseci zbog grijeha kojeg je počinio, a koji u njegovim i u našim očima nije bio baš neki grije. Pa su ga upitali šta si to uradio, pa ti je Allah Dželešanuhu zabranio 5 mjeseci da ustaješ na noćni namaz. Prosto on imao kudreta i kuvete i teufika od Allaha da ustane. Kaže, vidio sam čovjeka koji plače, pa sam samo pomislio u sebi murain, ili kako kaže, ima ta naša ta riječ u domaćina kod nas, murahija. Murahija kad hoćeš da kažeš za nekog da se pretvara. To je baš onako stručni arapski termin za osobu koja se pretvara, murain ili murahin, murahija. I kaže, pomislio sam za čovjeka da se pretvara dok plače. A on bio iskren u svojim suzama, pa mi kaže Allah Dželešanuhu uskratio mi noćni namaz, kaže, 5 mjeseci. I treća stvar koju čovjek treba da se pridržava ako želi da bude od onih odabranih koji ustaju na noćni namaz, jeste da obavlja obavezne namaze i da svoje obaveze prema Allahu Dželešanuhu izvršava u toku dana, da bi ga Allah Dželešanuhu počestio zadnjom trećinom noći. Molim Allaha da nam ove riječi budu od koristi, da nas sačuva svake zlobe i da nas uvede u džennet. Amin. Rabbel alemin.